Povodom 9. oktobra Dana bibliotekara Republike Srpske, Matična biblioteka Istočno Sarajevo svake godine organizuje dane otvorenih vrata da bi se posjetioci biblioteke upoznali sa organizacijom rada Matične biblioteke, knjižnim fondom i pravilima ponašanja u biblioteci, navela je Miljana Macan, viši bibliotekar u Matičnoj biblioteci Istočno Sarajevo. Ovom prilikom im nudimo akciju upis po promotivnoj cijeni od 5 maraka, znači za svo građanstvo, s tim za penzionere je upis ove sedmice besplatan. Dakle, svi oni koji žele da se upišu u Matičnu biblioteku ili da produže članarinu koja im uskoro ističe, mogu da to učine za 5 maraka, a naši penzioneri to mogu raditi besplatno. Organizovali smo kolektivne posjete škola, gimnazije i škole 28. juni. Pažnju smo usmjerili na učenike prvih razreda, dakle koji se prvi put susreću sa ovim dijelom Matične biblioteke. Oni su uglavnom do sada koristili dječju biblioteku, a sada već prelaze, da tako kažem, na odjeljenje za odrasle. Oni dolaze u grupama, to su uglavnom profesori srpskog jezika koji dovode. Mi im, znači, ispričamo ono osnovno o Matičnoj biblioteci, iskoriste priliku da se upišu i tako uspostavljamo opet sa njima jednu novu saradnju. Matična biblioteka Istočno Sarajevo, navela je Macan, raspolaže sa oko 120.000 knjiga raspoređenih u različite fondove i odjeljenja. To je odjeljenje beletristike, odjeljenje za slijepa i slabovida lica, odjeljenje stručne i naučne knjige sa čitaonicom, odjeljenje strane knjige i odjeljenje periodike također sa čitaonicom, internet odjeljenje sa čitaonicom i naše dječje odjeljenje. Također imamo i fondove specijalne zbirki, to su zbirka stare i rijetke knjige, zbirka zavičajnog fonda i odjeljenje pet legata. A da je čitanje knjiga, uprkos eri interneta i društvenih mreža, još popularno, govori podatak da su članovi Matične biblioteke uglavnom mlađi čitaoci. Recimo da je prošle, a očekujemo naravno i ove godine, ako ne i više, bilo 2600 djece upisane osnovnoškolske dobi, a preko 4500 je bilo upisanih korisnika prošle godine. Naravno, ove godine težimo da to premašimo. Matična biblioteka Istočno Sarajevo od svog osnivanja 1996. godine pa do danas predstavlja značajnog nosioca kulturnih aktivnosti u Sarajevsko-Romanijskoj regiji. Biblioteka predstavlja Matičnu biblioteku regije i nadležna je za rad školskih, fakultetskih, narodnih i specijalnih biblioteka na području Sarajevsko-Romanijske regije.